Ćao svima, ja sam Miloš, a ovo je Adina online škola jedrenja. Regatna pravila na prvi pogled deluju komplikovano, ali dobra vest je da ne morate znati sve detalje iz knjige pravila da biste uživali u regatnom jedrenju. Cilj ovog serijala je da na jednostavan način objasnimo osnovna pravila, pokažemo tipične situacije i predstavimo sistem bodovanja. Tu su i definicije bitnih pojmova koje možda deluju banalno, ali čine temelj za razumevanje ovog važnog segmenta u jedrenju. Svakako, poznavanje ove teme pomoći će vam da očuvate fair play, jedrite sigurnije, donosite bolje taktičke odluke i pre svega učestvujete u regatama sa više samopouzdanja. Pa da počnemo. Tema današnje lekcije je sistem bodovanja i skraćenice. U flotnim regatama koristi se takozvani low point sistem. Osnovni princip je jednostavan i važi za svaku pojedinačnu trku u okviru regate. Prvo mesto donosi 1 poen, drugo mesto 2 poena, treće mesto 3 poena i tako redom. Na kraju regate pobeđuje posada ili takmičar sa najmanjim ukupnim brojem poena. Interesantno je što je u okviru ovog sistema moguće osvojiti regatu bez jednog prvog mesta, ukoliko posada ima niz veoma dobrih plasmana. To možda na prvi pogled deluje kao nedostatak, ali low point sistem nagrađuje konstantnost i kvalitet, a ne samo povremene vrhunske rezultate, rizik i sreću. Često je raspisom regate predviđena mogućnost odbacivanja najlošijeg plasmana. Najčešća praksa je da se nakon 4 odjedrene trke odbacuje jedan najlošiji rezultat, a nakon 9 ili više trka odbacuju 2 najlošija rezultata. Međutim, važno je naglasiti da odbacivanje nije obavezan deo sistema, već postoji isključivo ako je definisan u raspisu regate ili uputstvima za jedrenje. Zato je uvek neophodno pažljivo pročitati zvanična dokumenta regate, jer se pravila bodovanja mogu razlikovati od takmičenja do takmičenja. Na velikim takmičenjima, poput olimpijskih igara, koristi se poseban format završne trke, odnosno medal race. Medal race jedri samo 10 najbolje plasiranih posada, a poeni iz ove trke računaju se sa duplim koeficijentom. Rezultat medal race-a se ne može odbaciti, bez obzira na sistem odbacivanja u prethodnim trkama. Cilj ovog sistema je da pruži neizvesnost i da konačan plasman ostane otvoren do samog kraja regate. U rezultatima se ne vide samo brojevi plasmana, već i skraćenice koje označavaju ishod različitih događaja tokom trke. Nažalost, često nisu baš dobra vest, jer svaka skraćenica obično nosi broj poena jednak broju učesnika plus 1, osim ako raspis regate ne predviđa drugačije. Sada ćemo predstaviti one najčešće, kako biste nakon trkačkog dana jasno razumeli šta sve piše na tabli sa rezultatima. Počnemo od skraćenica vezanih za prisustvo i start. DNC. Posada nije izašla na regatno polje. U praksi se koristi kada regatni odbor ne evidentira prisustvo ne samo u trci, nego i u prestartnoj zoni, najčešće jer je posada ostala na obali zbog kvara ili povrede. DNS. Posada je bila prisutna u prestartnoj zoni, ali nije startovala trku. Najčešći razlog jeste kvar neposredno pred start trke. OCS. Ova skraćenica predstavlja da je jedrilica bila na kursnoj strani linije za vreme startnog signala, drugim rečima, prestupila je. A sada su na redu skraćenice vezane za startne kazne. ZFP. Kazna koja se dobija ukoliko je posada u poslednjem minutu bila na strani kursa, za vreme važenja startnog pravila zastave Z. Nije u pitanju diskvalifikacija, već penal u visini od 20% od broja učesnika. UFD. Diskvalifikacija pod U zastavom. Ova skraćenica ukazuje da je posada u poslednjem minutu bila na strani kursa za vreme važenja startnog pravila zastave U, te da je diskvalifikovana iz te trke. BFD. Diskvalifikacija pod crnom zastavom. Posada je diskvalifikovana bez prava povratka, jer je prestup načinila za vreme važenja startnog pravila crne zastave. U većini regata ovaj rezultat se ne može odbaciti, ali to zavisi od raspisa regate i uputstva za jedrenje.
Važno je naglasiti da razlika između ovih kazni ne zavisi od strogoće sudije, već isključivo od zastave koja je istaknuta na signalnom brodu 4 minuta pre starta. Detaljnije na tu temu možete saznati u lekciji Startna signalizacija. A sada i nešto o skraćenicama tokom i nakon trke. NSC. Ova skraćenica ukazuje da posada nije odjedrila ceo regatni kurs, što najčešće znači da nije pravilno obišla neku od oznaka. DNF. Znači da je posada startovala, ali nije završila trku. Najčešće je u pitanju ulazak u cilj, ali nakon graničnog vremena. RET. Posada se dobrovoljno povukla iz trke, najčešće zbog kvara, povrede ili bezbednosnih razloga. A sada su na redu i diskvalifikacije. DSQ. Znači da je posada diskvalifikovana zbog kršenja pravila. Doticanje oznake, pumpanje ili nepoštovanje prava prvenstva neki su od razloga za ovu vrstu diskvalifikacije. I na kraju, DNE. U pitanju je neodbaciva diskvalifikacija. Ne može se odbaciti, čak i ako je odbacivanje predviđeno raspisom regate. Dodeljuje se u slučajevima ozbiljnog ili namjernog kršenja pravila, bezbednosnih i tehničkih propisa, ali i kod diskvalifikacije pod crnom zastavom, ukoliko je to definisano raspisom regate. Low point sistem je danas standard u jedrenju, jer je jednostavan za razumevanje i lak za kalkulacije, čak i tokom samog nadmetanja. Ovaj sistem nagrađuje konstantnost i čisto jedrenje i jasno pokazuje koliko su stabilni rezultati često važniji od pojedinačnih pobjeda. Poznavanje pravila doneće vam sigurnost i bolji rezultat, ali i način da ostanete korektni prema svima na regatnom polju dok se borite za što bolji plasman. Zato zapamtite reči Paula Elstroma: niste osvojili trku ako ste pobedom izgubili poštovanje ostalih takmičara. To bi bilo sve što se tiče ove lekcije. Ako vam je bila korisna, lajkujte video i zapratite naš kanal. Na raspolaganju smo putem komentara za sva dodatna pitanja na ovu i ostale teme. A do narednog viđanja želimo vam dobar vetar.